Hercegovina je naša svetinja. Zato birajmo najuspješnije. Svoj glas dajte koaliciji Naša Hercegovina. HMP Rodoljub Drašković, PDP. Djela govore o nama. Uspostavljena je u općinskoj administraciji metodologija da se svi projekti koji se tiču društvene zajednice su podijeljeni u pet kategorija. U oblast projekata privrede, u oblast projekata infrastrukture, u oblast zdravstvenog sistema, u oblast zaštite životne sredine i u oblast školstva. I prave se petogodišnji planovi ulaganja koji jasno predviđaju gdje će novac biti utrošen. Ako biste pogledali početak mandata i projekte koji su bili unutar tih tabela za sve ove oblasti i one koji su se na kraju stvarno sproveli, vidjeli bi veliku razliku. Gospodin Parežan je jednu odličnu stvar rekao. Budžet nije nikakva tajna i treba da bude transparentan i vidljiv svakom građaninu i svaki građanin mora da zna gdje je završila svaka marka. To je ono što razlikuje odgovornu vlast od neodgovorne vlasti. Ako mi imamo situaciju da u jednoj ovakvoj otežanoj epidemiološkoj situaciji razbacujemo novac na potpuno nepotrebne stvari, kao što su rasvjeta na fudbalskom stadionu, čiji klub ne igra ni u premijer ligi, onda se postavlja pitanje ko i na koji način donosi odluke i kakva je to neodgovornost prema trošenju budžetskog novca koji se uzima iz džepa građana i privrede. Onaj ko dođe na vlast, ma šta svi pričali, morat će prvo da napravi finansijski bilans potraživanja i obaveza. Grad Trebnje je ova administracija zadužila i u vrijeme kad sam ja bio načelnik privrede, podigla je nivo kreditnog zaduženja za 19 miliona i 200, podigla je ukupni nivo kreditnog zaduženja na 19 miliona i 200 hiljada maraka. Na budžetu koji ima 27,8 miliona, bez obzira na ročnost tih obaveza, to stvara jedan veliki pritisak na svakoga ko posle njih dođe na vlast. Pogotovo u uslovima kad punjenje budžeta zbog velikih pritisaka na privredu postaje problematično. Međutim, također smatram da grad Trebinje ima ozbiljnu razvojnu šansu potenciranju na razvoju oblasti i korištenju sopstvenih resursa kojima grad raspolaže, jer grad ima veliki broj kvadrata svoje imovine za koju niko ništa ne plaća i njenim stavljanjem u funkciju mogli bi napraviti ozbiljne prihode. Također, na rashodnoj strani postoji bezbroj načina da se smanje troškovi i da se na taj način oslobode rezerve za pametnije ulaganje tog budžetskog novca. To je onaj način na koji smo mi postali uspješni i koji nije nikakva filozofija, nego odgovoran pristup upravljanju financijama. Hercegovina je naša svetinja. Zato birajmo najuspješnije. Svoj glas dajte koaliciji Naša Hercegovina. HMP Rodoljub Drašković, PDP. Djela govore o nama.